Sofija Jovičić, učenica drugog razreda Pirotske gimnazije i članica judo kluba IPO 010, osvojila je srebro na prvenstvu Srbije za đake u sklopu 12. školskih olimpijskih igara koje su održane u Novom Sadu. I još jedna medalja za Sofiju koju je, kaže, više nego uzbudljiva aktuelna sezona. Očekivano jeste bilo. Jesam da sam se nadala za prvo mesto i dala sve od sebe, ali i drugom sam zadovoljna s njim. Bila je jaka konkurencija, imala sam i jednu takmičarku koja je u top 5 također kao i ja u našoj rang listi i sa njom sam bila i u finalu, pa mi je bilo teško da se borim protiv nje. Jeste jedno od ozbiljnijih takmičenja, ali ne bih ga nazvala najozbiljnijim na državnom nivou. Rekla bih da u mojoj kategoriji bi bilo kadetsko najozbiljnije, a posle toga već juniorsko pa seniorsko i dalje. Na ovom značajnom takmičenju za učenike osnovnih i srednjih škola iz Srbije Pirot je predstavljalo 6 učenika koji su osvojili jednu srebrnu i 3 bronzane medalje. Mija Nikolić, Nikola Đurova, Aleksa Beširi, Teodora Petrović i Staša Rakić. Trener Danilo Drašković zadovoljan je ostvarenim rezultatom. Prezadovoljan sam kako smo odradili ovaj turnir. Naporno smo se pripremali ne samo za ovo školsko takmičenje, već i za predstojeće takmičenje koje nas očekuju. Tek im predstoje velika takmičenja do kraja godine. Prvi na spisku, Evropski kup. Već za vikend nastupamo na Evropskom kupu pod nazivom Evropski kup mladih nada. I tu nastupamo sa naših 4 najboljih takmičara, sa Kostadinom Kostićem, koji je osvajač ovogodišnje medalje na državnom prvenstvu. Mija Nikolić, koja je prošle godine bila vicešampion države, Teodore Petrović i Maša Potić. Koncept takmičenja je dosta drugačiji nego kod nas. Kažem, kod evropskih kupova takmičenje traje 3 dana. Takmičar dobija ogromne bodove. Da kažemo, jedan od najvećih bodova nose ovi evropski kupovi, pored evropskog prvenstva, svetskog prvenstva i Grand Slamova. Tako da će oni svakako da dobiju veliki broj bodova i nadam se da će da se nađu i da zadrže ovu poziciju, jer su oni u 3 najbolje trenutno u Srbiji u svojoj kategoriji, u svom uzrastu. Mlađe kategorije ovog kluba u dane vikenda nastupaju na prvenstvu Centralne Srbije. Sezona se završava krajem juna, nakon čega slede pripreme takmičara.